Poštovani gledalci Hit televizije, želimo vam dobro večer i sportski pozdravi. Ovo je treće poluvrijeme. A u trećem poluvremenu da najavimo dva sportska događaja u ovoj sedmici koja predstoji. Za dva dana, dakle u srijedu u sportskoj dvorani tehničke škole, igra se utakmica VABA lige u ženskoj košarci u kojoj Brčanske Lavice dočekuju ekipu prvaka Slovenije Cinkarnu Celje. I drugi događaj koji zaista privlači pažnju jeste četvrto kolo Premijer lige Bosne i Hercegovine u odbojci za dame. Odbojkašice Bimal Jedinstva u narednu subotu igraju tu utakmicu na svom parketu. Interesantno je da do sada nisu poražene, da imaju tri pobjede i da se očekuje i četvrta pobjeda. Za uvod toliko, pošto smo u posljednjem trenutku obavješteni da nam neće stići niko iz košarkaškog kluba Lavovi i iz odbojkaškog kluba Bimal Jedinstvo. Biće gostiju, svaki put obećavamo dobru priču i zato još jednom dobro večer uz sportski pozdrav. Opet je mala svečanost u trećem poluvremenu jer imamo rijetke goste. Rijetko kad nam dolaze u treće poluvrijeme, a predstavnici su fudbalskog kluba Gornji Brezik. Dobro večer. Dobro večer. I fudbalski pozdrav. Mogao sam reći i nogometni i fudbalski jer igramo jedno i drugo, je li tako? Ili je to sve jedno? Prvo da pozdravim Slavka Sićanovića, trenera omladinskih selekcija. Tako je. A onda da zamolim ove dječake da nam se predstave. Znam samo da jedan od njih igra desno krilo, a jedan igra lijevog beka. Pa da počnemo od krila ili beka? Od krila. Krila, može. Ja sam Cijan Antić, imam 11 godina, živim u Gornjem Breziku. Idem u šesti razred prve osnovne škole Brezik. Igram desno krilo u mom omljenom klubu OFK Brezik. Dobro. Ti si bio Cvijan Antić, znači čovjek 2011. godište. Kakav si đak? Pa dobar. Imam sve petice i eto. Odličan đak. Nadam se da će tako i ostati. Pa digni glavu visoko i kaži odličan đak. Trener to dobro zna, zato ti je dao priliku da budeš dobar fudbaler i da igraš uspješno desno krilo. Da čujemo i ovog drugog Sokolića. Ja sam Živan Peranović, živim u gradu, idem u četvrtu osnovnu školu, imam 13 godina, igram desnog beka. E sad, gde pomozite čka Savi da sazna kad ste vi počeli da šutate i zašto ste počeli fudbal? Pa, onako, od samog zanimalo me dosta i htio sam biti poznat fudbaler kada porastem. Krenuo sam trenirati odmah kada je osnovan klub. Eto. Lijepo, a neko iz tvoje porodice igrao? Pa znam da je moj rođak trenirao i djed moj. Pa lijepo, znači neće daleko otklade, kažu Iver. A ti kad? Ja sam krenuo sa 6 godina, pošto je i sestra trenirala fudbal, tad trenira i dalje. A dobro, ima mnogo sportova, zašto fudbal? Kažu da je fudbal najpopularniji, valjda. Pa, fudbal me najviše zanimao. I dokle ćeš stići? Ne znam. Ti si, rekuš, isto dobar đak. Dobar. Odličan, jel da? Nije odličan, ali dobar. Neću pitati za lektiru, obećao sam na početku ove emisije. Treneru zadovoljni, omladinska selekcija radi, kažu da ste ove godine najbrojniji, da ima interesovanja i da imate dobre, relativno dobre uslove. Jest, velika su interesovanja, imamo veći broj djece nego prošle godine. Trenutno na tabeli kako smo drugi, kako imamo dobre rezultate, sve više i više djece se interesuje i dolazi i pita, može li? Naravno da može, kogod dođe, dobrodošao je. Objasni nam tu ligu omladinsku, molim te, ko učestvuje sve tu? To je liga
kvalitetna omladinska liga Semberije. Učestvuju, evo na primjer da kažem da u toj ligi učestvuje Radnik iz Biljine, Majevica Lopare, mi, Potočari i još mnogi klubovi iz Biljine. Na primjer Radnik iz Biljine je prvi, mi smo drugi. Što govori kakvi su naši rezultati trenutno i kako radimo. Pa meni se čini da se vi ne znate ni pohvaliti. Pa skromni smo. Posljednja utakmica koju su djeca odigrala, kada je to bilo? Posljednja utakmica koju su djeca odigrala je bila juče. Igrali smo sa Ljeskovcem iz Bijeljine, pobijedili smo 5-1. Rezultat povoljan, djeca su odigrala dobro, ja sam zadovoljan. Antiću, jesi imao priliku zabiti neki gol? Pa, imalo je dosta prilika, ali nažalost nijedan gol, ali nadam se da će biti u budućnosti. A nije naša funkcija samo da zabijamo golove, nego da stvaramo i prilike drugim. Da, asistiramo. Tako da asistiramo. A ti sigurno asistirao? Pa imam jednu asistenciju za sad, ali nadam se da će biti još mnogo njih. Ja sam davno igrao fudbal i već sam zaboravio, mogu li bekovi postizati golove? Pa mogu, ali manje je krilo. Jel gala mi trener sa klupe kad prođeš ti polovinu igrališta pa dođeš na 16-terac protivnika i... No gala mi, to trener forsira da bekovi idu gore. U napad, jel? Da. To je dobro. Da više idemo gore. Na primjer, kad mi imamo napada, ne budemo u odbrani. Time se vrši pritisak na protivnika, je li tako? Da. A šta ako protivnik pređe u kontranapad? Pa, šprinti. Volja šprintat za njima, je li tako? Valja. E, dobro. Šta je sljedeće treneru? Uskoro, vjerovatno, sljedeće kolo, kad? Sljedeće kolo je u nedelju najvjerovatnije. Trebalo da igramo, idemo Radniku iz Biljine, ekipi koja je prva. To je derbi u stvari. Derbi, jes, direktan okršaj za prvo mjesto. A, to je važna utakmica. Jel se posebno spremate, Antiću? Pa, spremamo se, vježbamo, treniramo kako bi dobili i osvojili ligu. Nema treme? Ne, nikako. I ne bojite se? Ničko. Ni bekovi, jel da, ne boje se? Ne. Ma da, šta, čega ćemo se bojati? To su naši prijatelji, dobri ili tako? Tako. Vršnjaci, igramo. Igra je važna, a i prijateljstvo, je tako, a golova će biti. Lijepo, o uslovima, vrlo često pričamo i o uslovima. Čini mi se da ste dotirali fino teren, da djeca imaju gdje da treniraju, vježbaju. Jeste, djeca imaju gdje da treniraju, ne zavisimo od nikoga, naš je teren. Imamo 2 do 3 treninga sedmično, sve zavisi od njihovih obaveza, od mojih obaveza i sada smo počeli graditi tribine da stadion još bude ljepši, da roditelji mogu da dolaze češće, da gledaju i treninge i utakmice. E sad imam jedno teško pitanje, zajedničko, ide novembar, idu kiše, idu snjegovi, ide zima. Kako ćete u zimu? U salu. Potrudit ćemo se da opet kao i prošle godine dobijemo salu, da treniramo do februara, marta, dok se vrijeme ne proljepša, da možemo ponovo izaći napolje i pripremati se za drugi dio sezone. Lijepo. Kad dođe polusezona, onda će biti valjda čitanja i lektiri. Valjda. Biće, jel tako? Dobro. Osvježili ste treće poluvrijeme, nesumnjivo, da naši sugrađani znaju čim se bavite. I pohvala je velika što ste napredovali, što dosta veći broj dječaka se javlja na treninge i uspješno trenira, a bit će golova. Hvala vam veliko i vidimo se uskoro. Hvala vama. Hvala. Druga liga Republike Srpske, grupa Istok, fudbalski klub Ilička 01, Brčko. Evo ljudi, konačno, nismo se vidjeli dugo. Dobro večer. Dobro večer. I fudbalski pozdrav. Hvala vam poziv. Na samom početku, čestitke u ime nas svih koji navijamo za Iličku. Čestitke na jednoj sjajnoj pobjedi u prošlom kolu. 3-1. Protivnik? Protivnik je Gacko bilo. Dobro, ali prvo da se predstavimo, da čujemo ko je večeras s nama. Dobro večer, ja sam Goran Stankić, dugogodišnji član fudbalskog kluba Ilička. Igram na poziciji centralne vezni,
po potrebi. Šta trener odluči, ali najviše u sredini terena. Igraš više godina, je li tako? Igram, duže. Baš u Ilički? Pa igrao sam više još klubova, ali najduže u Ilički. Ovog dječka jednom sam pozdravio, a sve mislim da je tu i Pižon, a to je otac, je li tako? Da, tako. Stari fudbaler Jedinstva, fantastični fudbaler koji je znao da polomi prečku šutom sa 40 metara. Dobro, to je priča o ocu, a sad o tebi, Slobodane. Dobro došao. Dobar, hvala na pozivu. 3-1 protiv Gacka. Da, 3-1, s obzirom da ja nisam igrao tu utakmicu, momci su sjajno odigrali utakmicu i pobijedili. Sticajem okolnosti nisi igrao? Kartoni su pitanje. Nije ništa ozbiljno? Ništa ozbiljno. Dobro. Dugo igraš, ne moram ni da te pitam ko ti je bio uzor. Otac Pižon je davno izazivao sve nas sa tribina na aplauze, a sada to činiš ti, vjerovatno. Pa sad, ne znam, to neka drugi sud, ali ja sad činim. Dobro, skroman si na njegov način. Sljedeće kolo, mislim, prije nego što najavimo sljedeće kolo, ne bi bilo loše pogledat tabelu, kako stojimo? Stojimo, sada smo trenutno na 10. mjestu sa 13 bodova. Idemo, znači, ekipi Pilica, koja nije baš najbolje krenula sezonu. Nema ni jednu pobjedu na domaćem terenu, što bi mi mogli da iskoristimo, da ih ne iznenadimo tamo, što nadam se da ih hoćemo. Ako Bog da. Jezda smo oslabljeni, idemo na to gostovanje sa hendikepom, tako reći, ne idemo najbolji špic, najbolji strijelac u ekipi, Miloš Krsmanović i desni bek Bristić, Marko. Jesu to povrede ili? Ne, isto tako, suspenzija zbog kartona. A, kartonaže. Da. Pa dobro, i bez toga? Pa nadamo se uspjehu i bez njih dvojice, mada je veliki hendikep bez Miloša u napadu. Jasno. Ne treba početi od hendikepa, znači ne treba se na početku pravdati. Ako se pravdamo, onda se pravdamo zašto ćemo ih dobiti 2-0 u gostima. Ma da, imamo veliki fond igrača. I dovoljno je 2-0, je li tako? Ma dovoljno. A nemojte pretjerivati. A dovoljno je 1. A 1 je to? 1 je skromno. Dobro. Trenirate dosta. Posljednji put kad je neko gostovao iz Iličke, bili su tu dječaci omladinskog pogona i oni dosta rade i oni imaju svoju ligu, je li tako? Jeste. Ali o tom potom. Trenirate redovno? Da. To su sve pitanja za trenera, ali da li ste vi zadovoljni trenizima? Jesmo. I na trenizima i na utakmicama i van utakmica. To je kao jedna velika porodica, družimo se svi. Sve je super. Koliko stižete? Mnogi od vas su se domogli radnog mjesta i tako dalje, pa je paralelno to naporno. Sigurno da je naporno, ali trudimo se da se postignemo. Da se nađemo i na poslu, i na treningu, i na terenu. Većina ekipe ide i u školu, jer baš je mlada ekipa. Je li istina da ste jedna od najmlađih ekipa u ligi? Sigurno. Par možda starijih igrača, a ovo su sve mladinci, kadeti, juniori. Smijem li ja povjeriti nešto što se priča među vama? Priča se da u ovoj sezoni trebaju rišati na prvo mjesto i preći u prvu ligu. Pa ne znam. Pa ne znam koliko je to sad izvodljivo, ali sigurno da u naredne dvije, tri sezone da bi se moglo nešto očekivati. Puno je tri sezone. Pa dvije sezone. E, tako. Jedna do dvije sezone, pa da vas vidim na drugu. Mlade ekipa, sve u komponu je fino, mislim da bi to moglo. A nemamo nikoga u Premier ligi iz Brčkog. E, to je sramo. Evo sad Gornji Rahić, recimo prva liga federacija, u prvoj ligi Republike Srpske nema nikoga. Znači, vi ste prvi koji to... To je već stvar nečeg drugog. Ja sve izazivam vaše obećanje, a... Pa mi možemo obećati, ali mora još neko iza nas stati. Mora grad stati u najmanju ruku. Lijepo. Pa, dječaci, hvala vam na ovom kratkom gostovanju. Sljedeći put opet ćemo početi priču o Ilički sa nekom pobjedom. Nadamo se. Dotle vam želim uspjeh, ne samo na domaćem terenu, nego i gostima. Svako dobro. Svako dobro. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu.
Ženski odbojkaški klub Lami Brčko. Odbojkaški klub koji u prethodnje dvije sezone zaista je uvijek izazivao naše oduševljenje rezultatima i penjanjem. Iz prve lige federacije ušle su cure naše u Superligu federacije i evo nas pred vratima početka ovogodišnjeg takmičenja za titulu u Superligi. Djevojke, dobro večer. Dobro večer. Baš mi je drago što vas, u stvari, prvi put vidim Ahmetaševićku, je li tako? Drugi put. Drugi. Bila si jednom. Da. Samra Ahmetašević i prvi put ovu damu... Selma Osmanović. Selma Osmanović. Uvijek se sjetim Vlade Dijaka kad neko kaže Selma. Selma, kaže nam nešto o sebi malo. Ja sam Selma Osmanović, imam 15 godina, idem u prvi razred poljoprivredne medicinske škole, smjer farmaceutski tehničar i treniram odbojku već 2 godine. Za 2 godine ti igraš već u Superligi. Da. Svaka čast. Samra, ja sam zaboravio, na kojoj poziciji ti igraš? Pozicija primača. Primač. Imaš sjajnu visinu, ja sam mislio da si bloker. Pa, trebala sam. Imate novog trenera? Da. Jesmo pričali o njemu prije? Nismo. Znala si za trenera i prije? Pa i ne baš. Pa svi smo čuli za Gorana Hadžića, jel da? Trener koji je doveo i Bimal jedinstvo Brčansko do vrhova. Prošli ste sada ovaj ciklus priprema, to je trajalo čitava 2 mjeseca, možda i više. Jeste zadovoljni pripremama, Selma? Pa zadovoljna sam, ali mislim da možemo još bolje. Još bolje. Da, jer mislim da nam je malo treninga sedmično i da bi se to moglo bolje odraditi da više puta imamo trening. Kad kažeš malo, šta to znači? Je li to 2 puta ili 3 puta? 2 puta sedmično. Sjajno. Znači, dobro, dobro to misliš, a tako misli i trener? Pa misli, ali nemamo termina za treninge, pa onda većina kadetkinja trenira sa seniorkama na njihovim treninzima, pa se tako uvježbavamo s njima. A dobro, kao kadetkinje vi ste u seniorskom pogonu, je li tako? Da, većina kadetkinja. I to čini u stvari prvu ekipu Lamija jednom od najmlađih u Federaciji BiH. Vjerovatno, može se reći. Ali ne bojite se zbog toga? Ne. Naprotiv. Ni malo. Puno ste hrabriji. Ko je prvi protivnik? Idućeg vikenda, ako se ne varam, počinje liga, je li tako? Da, gostujemo u Orašju. Oraš je, jeste igrali protiv njih? Prošle sezone nismo. Prvi put znači? Da. Pa jel očijukate, saznajete nešto o njima? Pa pokušavam. Sad smo igrali Superligu protiv Oraša, pa većina je i kadetkinja koliko sam mogla vidjeti. Pa vidjet ćemo kako će biti. Znači i one su mlade, jako ekipa mlada. Dobro, a kakve su procjene? Valjda dogovarate šta ćete, hoćete pobijediti 3-1 ili... 3-2 ili 3-0? 3-0. 3-0? Isto 3-0. Isto 3-0? Nadamo se. Pa Boga mi, rastu vam apetiti na samom početku. To obećava u stvari nama, navijačima, da dođemo drugo kolo, pretpostavljam da igrate kod kuće. Da. Jeste. Je tako? Da. Znate li protivnika? Gračanica. Ekipa Gračanice. Jeste igrali ranije? Jesmo. I? One su nas pobjedile. Prošlo se 3-0. 3-0. Znači... To je bio početak. To je naša prva sezona. A sad vraćate, jel? Pa moramo. Šta ćemo reći publici? Pa da obavezno dođu, podrže nas. Gdje se igra? Vjerovatno u tehničkoj školi. I to je subota ili nedjelja? Nedjelja. Kad su kod nas utakmice... Nedjelju. To je znači već novembarski vikend, nedjelja. Da. A tako. I šta ćemo reći za sutra? Sutra utorak, ima li trening? Ima. Ima. Ima utorkom i petkom. Da. Jeste. I petkom. Šta ćemo? To me iznenađuje da imate tako mali broj treninga. Znači puno veći napor morate uložiti da biste sačuvali svježinu i odgovorili ekipama koje treniraju 4, možda i 5 puta.
Jesmo rekli o lektiri, nećemo pričati, ili tako? Ne treba. Nemojte. Ne treba. Ti si prvi razred, drugi? Ne, ja sam deveti. Deveti? Da. Nećemo, dobro, nećemo o lektiri. Sljedeći put kad dođete, onda propitujemo. Spremit ćemo se. Dogovoreno. Hvala vam veliko. Ovo kratak boravak u trećem poluvremenu znači da vas pratimo i da vas i dalje molimo da budete redovni, da sljedeći put pošaljete neku novu Selmu. Pošto si ti već drugi put u emisiji, imaš pravo i treći i 13. put. Može. Tako, hvala vam lijepo. Hvala vam. Ovoga puta zaista neobično završavamo emisiju treće poluvrijeme. Pričamo o stonom tenisu. Ovu priču nismo čuli dobrih 5-6 mjeseci. Dobro večer, Goranu Todoroviću. Dobro večer i hvala na poziv. Stolno-teniski klub Sokol, da. Brčko. Da. Jedan od tri kluba koji bitišu u našoj društvenoj zajednici. Da, tako. Gorane, unaprijed zahvaljujem što si odvojio malo vremena da nešto više čujemo o Sokolu. Pa evo, mi smo, to je bila sasvim jedna, da kažem, priča sa kafe, krenulo je se i hajde da osnovimo jedan klub i došli smo ja i jedan prijatelj na ideju i evo već više od 13 godina kako taj klub, da kažem, napreduje, kako raste, kako se širimo, prije svega u nekom društvenom smislu i druženju, a pored toga i u takmičarskom smislu. Ono što sam ja čuo da vi nemate u stolno-teniskom klubu Sokol ograničenja u dobu vaših članova, znači ne. Može da igraju... Od 6, što bi se reklo, pa do 96 godina. Lijepo, to je zaista pohvalno. Kako uspijevate termine, uslove? Pa mi se trenutno nalazimo u 5. osnovnoj školi, to je škola gore na Klancu Izabela Mioniksa. Gore se održavaju termini 3 puta u sedmici, ponedjeljak, srijeda i subota od 5 do pola 7. Gore se nalazimo, znači, tim danima, sat i pol vremena imamo na raspolaganju, školska je sala u pitanju, trenira se i igra se stolni tenis na profesionalnim stolovima marke Butterfly i Tenerči. To jest, da. I kao što ste i sami rekli, stolni tenis ne zahtijeva neke godine. Znači, svi su vrlo dobrodošli kod nas, vrata su im širom otvorena. I ko želi normalno da trenira, i ko želi da se bavi rekreativno, gore smo. Lijepo od vas. Potakao si jednu sjajnu ideju koja nije mlada. Odavno postoji ideja da se probudi interes za stolnim tenisom u svim školama Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. A tu ideju je započela Šahovska akademija Velemajster. Oni uspijevaju da organizuju svake godine takmičenje među osnovnim školama. Da li ste vi razmišljali o tome, s obzirom na činjenicu da stolni tenis kao sport ne zahtijeva baš velike troškove? Pa ne, tu ste u pravu. Koliko mi znamo, svaka škola je dobila, koja ima normalno sportsku dvoranu, salu, je dobila jedan sto za stolni tenis. I mi smo imali neku ideju da vidimo sa direktorima škola da napravimo to neko takmičenje među osnovnicima i među srednjoškolcima. Međutim, taj plan je još ostao u nekom vidu razmatranja, planiranja. Kao što ste i rekli, troškovi ne zahtijevaju neku sad basnoslovnu cifru. Pa ta ideja je definitivno otvorena i stoji na stolu. Ja moram dodati, nažalost, ta ideja dugo traje, a nemamo realizacije. Pa pazite, mi smo imali ideju vezano za Savski cvijet kada se održavao kod nas u Brčkom. Mi smo imali ideju jednu da postavimo dva stola na trg i da
prvo prvenstveno pokažemo mališanima, djeci sve, šta je stoni tenis, kako se igra i sve. Međutim, dobili smo odbijenicu od gradonačelnika, tako da smo tu ideju otpisali. Nije to razlog da prekinete pritisak prema bilo, daleko nastavnicima, profesorima, da pomognu djeci da ne moramo svi igrati fudbal, je li tako? Da, upravo. Niti odbojku, košarku, rukomet i tako dalje. Možemo i u zimsko doba u velikom foajeu svake škole, a svaka škola tako nešto ima. Da, upravo ste. U popodnevnoj smjeni, dakle izvan smjena, kad traje nastava, može se to organizovati. Da. Dobro, to smo nehotično otvorili jednu sjajnu ideju koju imate već i temu na koju ćemo kasnije, vjerovatno, drugom prilikom pričati. Sad me interesuje koliko vaš klub ima, vjerovatno, ekipu takmičarsku i takmiči se, da, u takvoj ligi? Klub je trenutno u prvoj ligi Republike Srpske. Takmiči se trenutno su četvrti na tabeli. Pored tog takmičarskog mi imamo jedan broj naših, da kažem, stalnih rekreativaca koji redovno dolaze, koji igraju sa nama, koji se druže i tako. Mada moram priznati da je trenutno manji broj djece koja su nezainteresovana, da kažem, za sport uopšteno, ne samo za stoni tenis, jer je dosta je tehnologija tu kriva, prvenstveno mobilni telefoni, internet i imamo u vidu, da kažem, jedan plan obilaska osnovnih škola da malo pokušamo djecu da motivišemo, da ih malo navedemo na bilo koji sport, ne mora to biti stoni tenis. Čisto da se djeca malo više aktiviraju da radi svog zdravlja prvenstveno. Danas ćete jako rijetko naći na ulici gdje djecu koja šutaju loptu, koja igraju košarku, tada neka ljepša vremena su davno iza nas prošla. Sada gdje vidimo grupicu djece, svako drži mobilni telefon u ruci. Znači, umjesto mobilnog, hajde da igramo stoni tenis, hajde da igramo košarku, odbojku, rukomet, nije bitno. Da se malo više, što kažem, pokrenemo. Lijepo, jesam li dobro shvatio da je sad pauza u takmičanju? Da, pravo ste. Pauza je odigrana su dva ciklusa. Ekipa je četvrta na tabeli. Treći ciklus, to je turnus, očekujemo otprilike negdje krajem februara da će biti. Ne znamo još tačno gdje će se održati. Ako bude kojim slučajem ovdje kod nas u Brčkom, znači imate poziv slobodno da sa vašom ekipom dođete da napravite intervju, reportažu i tako da vidite malo i taj vid sporta i u takmičarskom smislu. A ako se starijima otvori apetit pa želi trenirati malo? Naravno, slobodno, vrata su otvorena. Što se tiče informacija kluba na Stonoteniskom savezu, na sajtu Stonoteniskog saveza Republike Srpske, imate klubove, naš klub, mislim svaki klub ima svoje informacije, broj telefona, adresu, e-mail, tamo ćete naći sve potrebne informacije vezane o našem klubu. Eto, poštovani sugrađani, čuli ste, jedna od stonoteniskih adresa je i stonoteniski klub Sokol. Gorane Todoroviću, hvala ti lijepo. Tebi i tvojim saradnicima želimo puno uspjeha i da sačuvate stoni tenis, a time i sport. Hvala na pozivu i prijatno. Vama, poštovani gledaoci Hit televizije, na samom kraju večerašnjeg izdanja trećeg poluvremena još jednom podsjećam da se prekosutra navečer u sali tehničke škole igra utakmica VABA lige, ženska košarka. Košarkašice Brčanskih lavova, odnosno Brčanske lavice, dočekuju prvaka Slovenije, Cinkarnu Celje. Dakle, preko sutra u sali tehničke škole. I još jedna najava, iduće subote, igra se redovno četvrto kolo Premije lige Bosne i Hercegovine za odbojkašice, a u sali Brčanske gimnazije odbojkašice Bimal jedinstva dočekuju protivnika, ako se ne varam, borca iz Banja Luke.
Toliko u trećem poluvremenu. Želimo vam prijatno i sportski pozdrav.